U narednih nekoliko minuta razgovaramo o zdravstvenoj ustanovi opšte bolnici Sveti Vračevi u Bijeljini, koja će 14. novembra obeležiti svoju krsnu slavu Kuzma i Damjan, a od 17. do 19. biće održan kongres o gojaznosti. O svim tim temama i o tome šta se uradilo u proteklih godinu dana između dve slave, razgovaramo sa profesorom doktorom Zlatkom Maksimovićem, direktorom opšte bolnice Sveti Vračevi. Dobar dan ili dobro večer i dobrodošli u nedeljno popodne BN televizije. Dobar dan, pozdrav vama i pozdrav gledaocima BN televizija. Televizije, hvala za poziv. Recite mi za početak od 14. do 14. šta je to što se promenilo, dogodilo i inovativno unelo u našu bolnicu Sveti Vračevi? Pa mislim da smo dosta toga uradili u posljednju godinu dana. Inače, kao i svake godine, u posljednje tri godine, izdaćemo jedan bilten gdje će sve biti navedeno šta je urađeno između dvije slave. A već nije novina da je nešto novo urađeno u kardiologiji. Ove godine obilježit ćemo tri godine postojanja angiosali u smislu da radi 24 sata dnevno, 7 dana u nedelji, znači non stop. Ranije u našem gradu angiosala radila mjesečno nekih 6-7 dana, ali danas je to promijenilo, tako da posljednje 3 godine radi stalno 24 sata dnevno. Veliki je to napredak, vjerujte mi. Velika je razlika kada radi ili ne angiosala, znači kada dođu akutni infarkt. Ukoliko se odmah blagovremeno uradi, preko 95% slučajeva, dešava se bez ikakvih problema, znači pacijenti zdravi, veseli, za par dana odu kući, a ranije to bilo drugačije. Naravno da je tu bio potreban veliki trud i ono što je nabavljeno je dosta opreme, ali ono što je najvažnije, mi imamo ljude, imamo naše ljude iz Bijeljine koji rade non stop u angiosali. Svi znaju za doktora Janjičića, načelnika interne medicine, ali recimo ja možda je prilika da pomenem još dva interventna kardiologa, to je doktor Milićević i doktor Milojević. Oni su znači sve vrijeme tu i sve vrijeme rade u angiosali. Isto tako kada sam kod kardiologije, da kažem da Bijeljina danas ima 7 kardiologa, doskoro je to bilo samo 2, to prije par godina, koji sve vrijeme rade u Bijeljini. Pacemaker centar ove godine slavi 2 godine postojanja, a zatim centar za elektrofiziologiju godinu dana postojanja i tako dalje i tako dalje. Pored toga, ono što je također interesantno, pre nego što pređemo i na kongres koji je pred nama, nedavno je također ono što ljudi ne razumiju, razumiju veštačka inteligencija. Da, mi smo imali, pa dobro, to nije popularna tema, znam ja da nije popularno pričati, znam kako narod dočekuje. I dosta utiče, naravno, ne samo na medicinu, nego i na sve društvene grane. Veštačka inteligencija već dugo postoji u medicini, već dugo postoji ranije, posjetit ću, ranije se otvarao trbuh, pa da se vidi šta je imali kamen u žičnoj kesi ili ne. Danas je naravno dijagnostikuje odnos ultrazvuka, CT-ova i drugih nalaza. Isto tako ranije nekad se otvarala glava pa da se pogleda šta je u toj glavi, imali problema lobanja ili ne. Znači i to je neki vid vještačke inteligencije. Ukoliko mogu ovaj put da pomenem i hirurgiju, znači tu smo isto dosta napredovali. Prije par dana je bio čovjek iz Švajcarske, hirurg, zamjenik direktora klinike, koji je operisao 3 dana u našoj bolnici i tu smo baš dosta smo napredovali iz opšte hirurgije, iz vaskularne hirurgije, isto tako sve radimo što se radi u našoj državi, aneurizme, aorti, karotide, a kad sam već kod karotidnih arterija, možda sad premijerno da najavim, uskoro ćemo imati intervenciju na karotidima, to planirana je, gdje neće biti operativnog reza, nego će se ugrađivati stent. Tako se samo radi u najvećim centrima. Što se ortopedije tiče, nabavili smo novi artroskop, to je par stotina hiljada maraka, odnosno znam tačnu cijenu, naravno. Tako da radimo i koljena i to je novina. Urologija dosta isto napredovala. Reći ću našim jezikom razbijanje kamenja u mokraćnim putevima. Imali smo posljednjih pola godine preko 30 pacijenata koji su uspješno operisani, a sada je u toku nabavka opreme za razbijanje kamenja u bubregu. Još samo ću dvije stvari, dva odjeljenja. Mogao bi, naravno, anestezijologa da ne zaboravim. Sve hirurzi ne bi mogli bez anestezijologa. Oftalmologija, recimo tu ću pomenuti da imali smo recimo ugovor da ugradimo 2000 sočiva za 3 godine. Pa ćemo dobiti određeni aparat besplatno. Međutim, mi smo tih 2000 uradili za godinu i pol. Tako da dobijamo novi aparat blizu 100.000 evra
a da poklon zato što smo bili tako efikasni. Isto tako Orlo odeljenje, operacije Sinusa, i tu nam dolaze vodeći stručnjaci na Balkanu. I da ne bih nabrajao dalje, i radi vremena, zaustavit ću se na ovo što se novina tiče, ono što je najvažnije, za ove posljednji, za ovu godinu dana, 15 specijalizacija je dodijeljeno. Veliki je to uspjeh. E sad, ono što je pred nama, to je od 17. do 19. kongres o gojaznosti, koja je bolest ne samo 21. nego i 20. veka. Zbog brzog načina života ljudi često ugroze svoje zdravlje, što se kaže, gladnim očima. Da, ovo je prilika da pomenem i da pozdravim profesora Fuada Pašića iz Tuzle. Znam da gledao profesor ovu emisiju. On je profesor u Kliničkom centru Tuzla, koji je predsjednik udruženja za debljinu Bosne i Hercegovine, društva za debljinu Bosne i Hercegovine, a potpredsjednik je naš načelnik hirurgije Milan Todorović, naš iz Bijeljine. Znači, mi od 17. do 19. organizujemo veliki kongres, bit će više stotina učesnika, gdje je glavna tema gojaznost, gdje smo sada i gdje ćemo biti. Znači, imamo blizu 50 predavača, čini mi se 6 zemalja su učesnici, bit će tu zanimljivih tema, bit će tu velikih tema, tako da bit će priznatih, poznatih ljudi, i kao i svaki kongres, kao što je bilo o vještačkoj inteligenciji i digitalizaciji u zdravstvu, imat ćemo svakako određene zaključke, određene preporuke kojih se treba držati u narednom periodu. Što očekujete od samog kongresa? Koliko očekujete posjećenost, obzirom da, rekoh, to jeste bolest modernog doba, ljudi dosta sede, brza hrana, brz život, nemaju vremena da se posvete sebi i svom nekom, ajde da kažem, zdravom načinu života? Pa evo, koliko očekujem? Očekujem preko 300 učesnika. To 300, da li će biti 400 ili 300 je nešto. Do sada, neposredno pred ulazak ovaj studij, informisao sam se, do sada je uplaćeno 100 kotizacija. A kotizacije nisu velike. Znači, mi smo samo to uzeli neku cifru da se pokrijemo određene troškove, s obzirom da imaju dva noćenja i sve što ide uz to. Tako i ovim putem želim da pozovem oni koji se nisu prijavili, od doktora, specijalista, raznih specijalista. Znači, ne, to nije samo hiruški, to je endokrinološki, to je za doktore porodične medicine, postoji i sestrinske sesije, postoji i druge oblasti, ima sve fino napisano na sajtu bolnice, s obzirom da je bolnica i društvo za debljinu organizator, tako da očekujem da će kao i do sada biti uspješan. Bijeljina, ono što je jako bitno, postaje i kongresni centar. Prošle godine smo imali kongres HISPA u Bijeljini, gdje smo imali preko 1000 učesnika. Evo, i sad ću da najavim, sljedeće godine u martu mjesec je planiran ponovo veliki kongres HISPA da bude u Bijeljini, gdje ćemo imati, prošli put smo imali 25 stranaca iz 12 zemalja. Imali smo 70 predavača i tako dalje i tako dalje. Sljedeće godine mislimo da ne budemo lošiji nego prošle godine. Doktor, imali bismo da pričamo još o mnogo čemu, ali naravno ostavit ćemo da radite i u narednom periodu kada budete imali bilo šta novo, naravno dođite nam i informišite građane o aktivnostima naše bolnice. Hvala vama za podršku. Inače, sve ovo što mi radimo, podrška medija je itekako bitno. Hvala vam.